Hit, hit, hit. Vaš hit garant. Zenit. Dakle, ovo je nastavak onoga što smo i godinama u Zenici radili. Ovo je još jedan projekat, još jedan objekat za one na uzoru na ono što smo već uradili za kanal 92. Ovo je, radi se objekt od 40 stanova, a mi u tom objektu za ove namjene obezbjeđujemo 19 stanova, čija preračunska vrijednost oko 1 milion maraka. Da bi došlo do realizacije, pored vrijednosti građevinskih radova, mi smo obezbijedili projektnu dokumentaciju, nadzor, odobrenja, imovinsko-pravne odnose, rente i sve ono što je potrebno da bi se počelo raditi s jedne strane, i s druge strane mi hoćemo da to bude obaveza i naša općinska, evo i kantona, i federacije, i države Bosne i Hercegovine, i da stvorimo osnov da možemo i donatorska sredstva tražiti. Dakle, ovo je početak, mi se nadamo, ukoliko vremenski uvjeti nam budu dozvoljavali, da izgradnja može početi odmah, ako se šta u vremenskim prilikama promijene, onda će kroz proljeće početi. Ovim se obezbjeđuju prvi 200 hiljada početnih sredstava i to ćemo, ako voda završiti, idući vjeru. Danas je potpisan ugovor sa općinom Zenica o udruživanju sredstava za realizaciju projekta stambenog zbrinjavanja 19 korisnika na prostoru kanala. Dakle, riječ je o objektima zvanim kasina koji su uništeni u ratu i danas je potpisan ugovor da se zajedničkim sredstvima taj projekat realizira. Pa što se tiče ovoga prostora kanala, to je još objekt 19 što je ostalo, a na drugim lokacijama također ima potreba za zbrinjavanje ljudi koji su trenutno interno raseljeni. Dakle, ministarstvo će i vlada Zenicko-Dobojskog kantona prema svojim potrebama, prema svojim mogućnostima i tim potrebama gledati udovoljiti u narednom periodu. Radio Zenit. Vaš hit garant.